Uz baklje, vatromet, pjesmu, uzvike te srpske i crnogorske zastave sinoć su ispred hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici pristalice opozicije slavile njenu prevlast na parlamentarnim izborima. Tokom proslave u Podgorici je došlo i do obračuna pristalica DPS-a i opozicionih koalicija u kojima je bilo povrijeđenih, a intervenisala je i policija. S druge strane, opozicionari u Pljevljima pobjedu su slavili vandalski, uništivši nekoliko objekata pripadnika islamske vjeroispovijesti, DPS-a i socijaldemokrata, a dvojica Bošnjaka su čak i napadnuta. Tako je dakle obilježen početak mandata crnogorske opozicije, a reakcije nisu izostale ni iz Bosne i Hercegovine. Strašna je stvar ovo što smo vidjeli u protekla dva dana, te izlive mržnje prema Bošnjacima, napade na Bošnjake. Ja koristim priliku da to oštro osudim i da kažem da su to barbarski čini. Tako se ne ponašaju civilizirani ljudi. Sve ono što smo vidjeli od preksinoć pa i sinoć zapravo govori o kakvoj politici je riječ i sve ono što smo mislili da zapravo više ne postoji na ovim prostorima je pokazalo se sinoć i preksinoć u punoj snazi u Crnoj Gori. Dakle, to nije demokratija. Dešavanja gore na sjeveru Crne Gore, gdje su odmah krenuli napadi na Bošnjake, zapravo najbolje vam govori o čemu se tu radi. Želim samo da kažem da bi bilo dobro i za građane Crne Gore i za cijeli region da Crna Gora nastavi i vjerujem da će nastaviti svoj evropski put i NATO put i put relaksacije među etničkih odnosa. Što se tiče utjecaja na Bosnu i Hercegovinu, Bosna i Hercegovina je svoju slobodu skupo platila i nema tog događaja, niti tog procesa, ni u regionu, ni u svijetu koji može utjecati na put Bosne i Hercegovine. Mi idemo odlučno svojim putem. I opet se vraćamo na ono da gledate drveća, ne vidite šumu, ne vidite šta je zapravo cijeli koncept tog nekog agresivnog šovinizma, agresivnog fašizma koji cijelu regiju može gurnuti u nekom pravcu koji može biti loš. I u konačnici tragičan. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Josep Borrell i evropski komesar za proširenje Oliver Varhelyi ističu da se izborima upravljalo transparentno i efikasno, ali primjećuju intenzivno polariziranu raspravu o pitanjima crkvenog i nacionalnog identiteta. Također dodaju da je Evropska unija u potpunosti posvećena nastavku podrške procesa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Međutim, mnogi su u stvari sada zabrinuti za EU i NATO put Crne Gore. Opozicija ističe da se javnost za to ne mora brinuti. Koalicija crno na bijelo je garant da se sa Crnom Gorom neće desiti ništa loše. Uprkos stotinama poziva, uprkos hiljadama i hiljadama poruka koje sam primio u prethodnom periodu, uprkos pozivima iz međunarodne zajednice, pozivima mojih kolega iz regiona, ja dajem riječ da Dritan Abazović i koalicija Crno na bijelo neće podleći pod nijednim pritiskom i da će se striktno voditi samo nacionalnim interesima Crne Gore. A naš najveći nacionalni interes jeste da završimo tranziciju i da pokrenemo demokratski doček. Naravno, treba preispitati međunarodne ugovore koje je Crna Gora potpisala, ali na ono što ne možemo da mijenjamo, ne treba trošiti energiju.